U zaseoku Tepčević i Belić u Prislonici uređen je asfaltiran putni pravac u dužini od 1200 metara. Sredstva su obezbeđene iz programa redovnih aktivnosti javnog preduzeća Gradac uz učešće meštana. Vrednost investicije je 1.400.000 dinara. Javno preduzeće Gradac u okviru svog redovnog programa, usvojenog strane Skupštine grada, izvodi ove aktivnosti uz učešće i participaciju građana mesne zajednice u svemu prema opštinskoj odluci. Mislim da smo ovde napravili jedan dobar, na teritoriji Prislonice, jedan dobar odnos sa predstavnicima mesne zajednice koji su i ličnim sredstvima i svojim učešće dali doprinos da ovako, da kažem, u današnje doba 1200 metara asfaltiranog puta uradimo. U zaseoku Tepčević i Belić ima oko 30 domaćinstava kojima će uređenje i asfaltiranje puta u mnogome olakšati komunikaciju sa drugim delovima sela pa i gradom. Do kraja godine završavamo ovaj put, imamo još nešto oko nasipanja nekih sporednih puteva, tako da smo u ovoj godini uradili smo dobrim delom i uličnu rasvetu, sve što smo planirali, znači sve smo maksimalno odradili. Ima još par puteva koje smo planirali i uradit ćemo u prethodnom periodu. Zahvaljujući jednim delom i samom saboru Frulaša koji se održava u Prislonici, malo više se i ulaže u samu infrastrukturu, tako da je Prislonica u suštini infrastrukturno uređena. U javnom preduzeću Gradac najavljuju radove u gradskim i seoskim mesnim zajednicama i u narednom periodu. Građevinske aktivnosti biće nastavljene tokom septembra i oktobra, kažu javnom preduzeću Gradac. Trenutno završamo sa krpljenjem udarnih rupa po gradskim mesnim zajednicama i po gradu. Ovih dana završamo, to je u fazi su izvođenja radova na izgradnji popravci ulice Svetozara Markovića. Videli smo što se tiče vodotoka drugog reda, izvođač rada vodotok Čačak radi na vodotocima, završuje poslove u Katrzi. Sad trenutno radi u Ljubiskoj Baluzi od sređivanja kanala. Izvođač radova na putnom pravcu u mesnoj zajednici Prislonica bilo je preduzeće za puteve Štrabag.